koji je govorio kroz proroke. Crkva je jedna, saborna i apostolska, kako piše u simbolu vere. Glava Vaseljenske crkve je sam Gospod Isus Hristos. Svaka pomesna crkva i sve pomesne crkve zajedno moraju da čuvaju nepovređeno sveto pismo, predanje, dogmate i jednoobraznost bogosluženja. Gospod je obećao vernima na kraju istorije jedinstvo svega u Hristu. Kao što ovaj hleb, koji je bio rasejan po gorama, bi sabran da se od njega načini jedan hleb, tako saberi, Gospode, crkvu tvoju sa krajeva zemlje u carstvo tvoje, piše u učenju 12 apostola. Sabornost crkve će biti realnost na kraju istorije, ali njena saborna priroda otkrivena je i realno se osjeća još ovde i sada u svetoj liturgiji. Svaka liturgija deo je jedne iste liturgije. Svaka lokalna liturgijska zajednica sa episkopom, direktnim naslednikom apostola kao svojim središtem, glavom, deo je crkve, ali istovremeno i potpuna crkva, sjedinjena u Hristu. Episkop je onaj jedan koji u ime crkve prinosi svetu Evharistiju i tako objedinjuje u Hristu mnoštvo vernih nekoga mesta. S druge strane, od najranijih vremena, najmanje 2 ili 3 susedne crkve trebalo je da zajedničkim prizivanjem Svetog Duha uzmu učešće u posvećivanju svakog novog episkopa. Time je istovremeno omogućavano da svaka crkva ima punoću života crkve, ali sprečavano da neka crkva u izolovanosti zaluta, da se izdvoji, da otpadne od punoće sabornosti Vaseljenske crkve, a samim tim i od života u Hristu. Sabornost znači ne samo skup odvojenih delova, već pre svega celovitost, punoću i sveukupnost tela Hristovog crkve u svakoj liturgijskoj zajednici. Sabornost takođe omogućuje i istovremeno pokazuje prevazilaženje u Hristu svih podela, prirodnih i socijalnih. Mnoštvo postaje jedan u Hristu, ali ne tako da se ličnost pojedinca gubi, nego da u najtešnjoj zajednici, u duhu, sa Hristom i bližnjima, dođe do svoje punoće, svojih najvećih mogućnosti, svog cilja, da blagodaću Božjom postane Bog po usvojenju. Ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova. Čekam vaskrsenje mrtvih, život budućeg veka. Čekam vaskrsenje mrtvih i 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 život budućeg veka. Amin.
Nakon ispovedanja zajednice ljubavi, crkva izražava svoju veru kroz simbol vere. Ovo delo nikako ne može biti delo jednoga pojedinca, niti bilo kakve individue, nego u svakom trenutku delo celokupne zajednice. Onaj koji ne priznaje ovakvo ispovedanje vere ne može ni u jednom trenutku biti član crkve, jer on ostaje rob svoga pređašnjega života. Simbol vere je ispovedanje i merilo istine.